Dobroveče, pratite vesti radio televizije Stara Pazova za 26. januar 2022. godine. Epidemijska situacija u zemlji zabrinjava jer se omikron munjevito širi. U poslednja 24 sata u Srbiji je registrovano 19.063 slučaja zaraze koronavirusom od 37.811 testiranih uzoraka, dok je od posledica zaraze preminulo još 37 osoba. Tokom prethodna 24 časa u Vojvodini je registrovano 5.215 novih slučajeva zaraze koronavirusom, što je za 660 više u odnosu na prethodni dan. Najveći broj obolelih su osobe uzrasta od 40 do 59 godina. Primećuje se jasan porast obolelih u starijim uzrasnim grupama, a u strukturi obolelih dominiraju nevakcinisane osobe svih uzrasta, navodi se u saopštenju. Izuzetno visok procenat pozitivnosti poslednjih dana beleži se i u Staropazovačkoj opštini. Od petka do juče, dakle za pet dana, u COVID ambulanti u Staroj Pazovi pregledano je 1332 pacijenata, testirano 550, a pozitivan nalaz je dobilo 336 osoba. U istom periodu testirano je 50-ak dece, od nekoliko mesečne bebe preko dece iz vrtića i osnovaca, dok su u najpodložniji infekciji stariji osnovci i srednjoškolci. Procenat sugrađana starijih od 70 godina koji su zaraženi je mali, a virus i dalje dominira među radno aktivnim stanovništvom, naglasila je za radio televiziju Stara Pazova direktorka Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj, doktorka Snežana Tabaković. I među osobljem Staropazovačkog doma zdravlja ima inficiranih COVID-om, tako da zaposleni ulažu u veliki napor da sve službe funkcionišu normalno. Najveći pritisak je na COVID ambulantu koja i dalje radi sa nekoliko ekipa medicinara od 7 do 22 časa. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici su prilikom kontrole isključili iz saobraćaja trojicu vozača koji su vozili pod dejstvom psihoaktivnih supstanci. U Staroj Pazovi patrola je zaustavila 23-godišnjaka koji je vozio Opel pod dejstvom amfetamina, a kod 29-godišnje devojke koja je bila na mestu suvozača nađene su 4 kesice sa materijom za koju se sumnja da je amfetamin. Vozačima je određeno zadržavanje do 12 časova i zbog prekršaja upravljanja vozilom pod dejstvom psihoaktivnih supstanci biće privedeni nadležnim prekršajnim sudijama, dok će protiv dvoje putnika u automobilima nakon veštačenja narkotika biti podnete odgovarajuće krivične prijave. Apeluje se na sve učesnike u saobraćaju, posebno vozače, da poštuju sve saobraćajne propise radi svoje bezbednosti i bezbednosti drugih učesnika u saobraćaju. Prelazimo na vesti iz zemlje. Predsednik Aleksandar Vučić poručio je danas da će ulaganja u ekologiju biti veća nego ikada. Vučić je na Instagram profilu A. Vucec objavio snimak kojim se uz kadrove razgovora sa građanima, ali i radova sa nekih od najvećih projekata izgradnje komunalne infrastrukture, ukazuje na značaj ulaganja u ekologiju. Potpredsednica vlade i ministarka energetike Zorana Mihajlović izjavila je danas da je, uprkos povećanoj potrošnji struje zbog niskih temperatura u zemlji, napajanje i snabdevanje električnom energijom redovno, kao i da se iz uvoza obezbeđuju nedostajuće količine između 15% i 20% dnevno. Mihajlovićeva je rekla Tanjugu da je juče, na primjer, uvezeno oko 17% struje od ukupne potrošnje. Penzioneri iz kategorije samostalnih delatnosti prvi će dobiti januarsku penziju uvećenu za 5,5%, a isplata će početi u sredu 2. februara. Prema kalendaru isplata u februaru Fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje, samostalcima će isplata početi u sredu i onima koji primanja dobijaju preko tekućih računa i korisnicima kojima penzije stižu na kućne adrese ili ih podižu na poštanskim šalterima. Ministarstvo odbrane pozvalo je sve zainteresovane mladiće i devojke rođene između 1. januara 1992. i 31. decembra 2003. godine da se prijave za dobrovoljno služenje vojnog roka sa oružjem. Prijavu za dobrovoljno služenje vojnog roka i vojno-stručno osposobljavanje za rezervne oficire moguće je podneti u svim filijalama Pošte Srbije na portalu e-uprave, kao i u centrima Ministarstva odbrane, nekadašnjim vojnim odsecima, navodi se u saopštenju ministarstva.
Sledi upozorenje iz Železnica Srbije. U periodu od srede 26. januara do subote 29. januara testiranje na pruzi za velike brzine Beograd-Novi Sad odvijaće se i u noćnim satima. U navedenom periodu testiranja na brzoj pruzi obavljaće se duž čitave deonice između Beograda i Novog Sada u vremenu od 7 do 24 sata, a ne kako je do sada bilo do 17. Zbog prirode i vrste dinamičkih testiranja koja narednih dana slede, voz će maksimalnim brzinama do 200 km na sat više puta dnevno saobraćati brzom prugom Beograd-Novi Sad u narednom periodu tokom gotovo čitavog dana. Veštačko đubrivo na tržištu poskupilo je preko 300%. U maloprodajnim objektima na području opštine Stara Pazova ima dovoljno količina, kažu prodavci, ali prodaja ide slabo, posebno je stala nakon nove godine. Uglavnom se poljoprivrednici raspituju i kalkulišu. Najveće interesovanje trenutno je za ureju, a ratare sad ne zanima toliko njen proizvođač koliko cena, objašnjava Marija Radivojević, menadžer prodaje poljoprivrednih apoteka Ratar. U zavisnosti od proizvođača, kilogram ureje košta od 130 do 145 dinara, Ana 119, a Kana od 100 do 105 dinara. U poljoprivredne apoteke već pristižu semenski i sadni materijali, čije su cene ostale iste kao i prethodne sezone. Čak su neki proizvođači smanjili cenu semenskog kukuruza. U Srbiji se sutra obeležava školska slava Sveti Sava u čast prvog srpskog arhijepiskopa i prosvetitelja, a u beogradskim osnovnim i srednjim školama će zbog epidemiološke situacije program biti kratak i uz manji broj učenika. Slična situacija je i u školama na teritoriji Staropazovačke opštine. Na Savin dan ministar prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Branko Ružić pojedincima i institucijama uručit će svetosavske nagrade za 2021. godinu. Savin dan je nenastavni dan. Sutra ujutro slabo ponegde na jugu i jugoistoku i umeren mraz. Tokom dana umereno do potpuno oblačno i malo toplije. Vetar slab i umeren, severozapadni, na istoku povremeno jak. Najniža temperatura od minus 5 do 1, a najviša dnevna od 4 do 10 stepeni. Pratili ste vesti, hvala na pažnji i prijatno provedite ostatak večeri.